Penzioneri su populacija koja je u prethodnom periodu razvijala cjelokupno društvo, a danas zasluženo uživaju u miru i odmoru. Neko penzionerske dane provodi sa unučićima, neko pak kreirajući oazu mira po sopstvenim mjerilima, a neko je opet aktivan i u penziji. Druženje penzionera opštine Istočno Novo Sarajevo okupilo je 350 pripadnika najstarije populacije iz ove lokalne zajednice. Penzioneri ističu da im ovakvi vidovi druženja itekako znače i da im je drago što imaju priliku da se okupe na jednom mjestu. Penzionerima mnogo znači, zaista to stvarno i poznajemo se i eto to jedno veče druženja ostane nam baš u sjećanju. Lijepo, tako. Uglavnom lijepo i puno mu hvala što se sjetio da penzionere, oni su stvari najugroženija populacija, pa tako bar to jedno veče da budu veseli. Mi se svi penzioneri rado odazovemo, jer ovo je nešto što nama ostane u dužem sjećanju, gdje se družimo, pjevamo, razgovaramo, razmjenjujemo teme razne i eto tako, jednostavno lijepo druženje, druženje koje ostavlja duži utisak na nas. Organizator druženja je Udruženje penzionera opštine Istočno Novo Sarajevo u saradnji sa opštinskom upravom, a predsjednik udruženja Žarko Krsman zahvalio je svima za dolazak i odličnu atmosferu. Kao i svugdje širom Republike Srpske, neko živi malo bolje, neko ima veću penziju, neko manju. Najteža situacija sa ljudima koji imaju ove minimalne penzije od 275 maraka, ima ih dosta. Evo, sad je akcija ova upravo taj neki za energetska pomoć koja je došla sa strane iz fondova međunarodnih i vlada je rasporedila tako da za naše penzionere koji imaju penziju do 350 maraka, oni će dobiti penzije na svoje račune ili putem pošte, zavisi kako primaju, tako da će im biti evo pred ovu zimu da se nešto uzme i ogreva, da se struja plati, da je nešto, ali sve je to kratkog daha. Ja očekujem, i ja sam član upravnog odbora Republičkog udruženja penzionera, očekujem da dođe do povećanja. Druženju penzionera prisustvovali su i predstavnici lokalne samouprave, a načelnik Istočnog Novog Sarajeva Jovan Katić zahvalio je ovoj populaciji za razvoj društva i stvaranje zdrave sredine u kojoj je, kako ističe, danas mnogo lakše raditi, stvarati i unapređivati kvalitet života. Ja mogu da kažem zaista da se radujem što sam večeras ovdje opet sa ovim divnim ljudima i ovo je sigurno plod dobre saradnje udruženja i opštinske uprave u svim segmentima, pa i ovome da imamo godišnje jedno druženje gdje ćemo svi zajednički da dođemo, da se opustimo, da saslušamo jedni druge, da čujemo probleme, da se zbližimo jedni sa drugima i svim onim ljudima kojima bi eventualno trebala neka podrška, pomoć od strane opštinske uprave da lakše dođu do toga, da im na ovaj način otvorimo vrata i da pospješimo neku komunikaciju između nas. Sigurno da je ovo nešto dobro što radimo sa udruženjem. Iz Udruženja penzionera opštine Istočno Novo Sarajevo ističu da će naredne godine uputiti zahtjev institucijama Republike Srpske za vanredno usklađivanje penzija, odnosno za povećanje iznosa sredstava koji se izdvaja ovoj kategoriji društva.